ljudi razmišljaju na osnovu prošlosti. Kod nas kad se dođe na osnovu, kad se dođe priča o povijesti, onda završi obično na vaši i naši i izađe na kraju priča na četnike, partizane i ustaše i bla, bla, bla. A kad ja nađem u američkim dokumentima da su, na primjer, Amerikanci su 43. imali projekt koji se zvao Pastir. Ivan Šubašić, koji je bio član HSS-a, trebao je u toj priči mobilizirati domobrane i ustaše prema američkim procjenama, njih je bilo 150 do 200 tisuća, koji su trebali činiti vojnu snagu Hrvatske, koja se trebala oduprijeti dolazećem komunizmu kojega je donosio Josip Broz i za kojega je bio Jozef Staljin. I to piše u dokumentima. To je tadašnji američki predsjednik Roosevelt vidio i odobrio. Priča je propala jer kad je Pastir došao u Hrvatsku, vidio je da su komunisti preuzeli sve, tajnu policiju. Ovo sve što sam je rekao je politički neispravno. Jer se naše razmišljanje zasniva na tome da je 45. Hrvatska oslobođena i da se takve stvari ne trebaju preispitivati.